120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, ovo su vesti za 20. decembar. Deo međunarodnih koridora kroz Srbiju definitivno će biti i relacija Beograd-Pančevo-Vršac, granica sa Rumunijom. Ova dobra vest za Južni Banat potvrđena je na otvaranju deonice Surčin-Obrenovac. Saobraćajnica koju Južni Banat čeka decenijama ucrtana je na zvaničnu prezentaciju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Vršac obaveštava korisnike da će se preko poštanske štedionice danas izvršiti isplata privremene novčane naknade licima koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije. U amfiteatru Učiteljskog fakulteta danas od 17 sati bit će izvedena predstava Uvrnuto kraljevstvo. Predstavu inkluzivnog tipa pripremili su članovi Unije studenata Vršac i Udruženje Otvoreno srce sveta. U crkvi Svetog Gerharda od 18 časova održat će se dobrotvorni koncert Dar Božića. Koncert se organizuje u cilju prikupljanja sredstava za obnovu ovog velelepnog zdanja. Na koncertu učestvuju hor Raspevani profesor iz Vršca i Bela muzika iz Bele crkve. Udruženje Vršački književni klub u saradnji sa Kulturnim centrom Vršac i turističkom organizacijom grada Vršca u subotu 21. decembra sa početkom u 16 sati organizuje 8. po redu međunarodni susret pod nazivom 7 gradova kod Sterije. Ovaj sabor literarnog stvaralaštva je takmičarskog karaktera. U programu će biti zastupljeni izvođači u svim vidovima umetnosti. Godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Vukarađić Plandište održat će se u subotu 21. decembra sa početkom u 19 sati. Uz domaćine nastupit će i Kudovi zmaj iz Iriga i Izvor iz Nakova. I ove godine mališani će imati priliku da se provozaju novogodišnjim vozom od Vršca do Alibunara, a uz muziku i druženje dobit će i paketić. Polasci su 21. i 22. kao i 28. i 29. decembra u 11 sati, a karte i vaučari su u prodaju. Do kraja dana oblačno bez padavina uz jak jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura u Vršcu do 15 stepeni. Pratili ste 120 sekundi. Prijetan dan. 120 sekundi. Televizije Banat.